بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o vjerovanju. Nastavljam dalje da govorim, znači, o imanu. I što se toga tiče, islamska ulema navodi nekoliko mišljenja. Prvi kažu da iman čvrsto vjerovanje srcem, i to se ovdje vidi iz fusnote, normalno i to ću komentarisati. Dalje, drugi da iman potvrda jezikom pod uvjetom da spoznaja dopre do srca. Treći smatra da iman vjerovanje srcem i potvrda jezikom. I to je stav koji se pripisuje Ebu Hanifi i nekim fakim, ovdje kažu imamu. U ovome sigurno nije bio imam, a imami mezheba to i ne postoji. Mezhebi su, znamo, novotarije i tako dalje. Ovo neki faksi, to su tamo neki murđije zabludile i tako dalje. Pa ovo znaju da je pogrešno, ali ne mogu da odstrane od sebe, znači novotarije, mezhebizma neki, pa onda kažu eto njemu se to pripisuje. Znaju da je ovo pogrešno. Ili da je on nešto slično rekao o tome, tako da. To je jedna stvar što se tiče ovoga kako govore učenjaci. Sve ovo tačno, osim ovoga da nije djelo dio imana, fizičko djelo, nego da je to samo kao srce i jezik, to je zabluda, jel? Najkraće je znači da je to kaul i amel, znači govor i srca i jezika, a onda i djelo i srčano i jezikom i organima i tako dalje, a govorići organi, znamo, na sudnje danu svjedočit će i koža i tako dalje. Dalje što se tiče imana, isto da iman vjerovanje srcem, potvrda jezikom i potvrda dijelima. Pripisuju se ovi govori imamima Maliku i Šafi i Evzaji, a i drugima, kaže, to je najznačajniji, najispravniji govor kad je u pitanju vjerovanje. Dakle, iman vjerovanje sastoji se od čvrstoga i neprekosnovenog vjerovanja u srcu koje rezultira izgovorom šehadeta, jezikom i potvrdom tog vjerovanja dijelima i postupcima. Ovo je svakako tačno, ne može se zanemariti ni nijet i tako dalje. A onda što se tiče govora Kaba ibn Malika, da je govorio ko bude obavljao namaz, davao zekat i bio pokoran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegov iman je osrednji. Onaj ko bude volio radi Allaha, prezirao radi Allaha, davao i iskraćivao radi Allaha, njegov iman je potpun. Znači, nevjernik je ko ne klanja i ko ne dava zekat, to je jasno. Ko se isto ne pokorava Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, taj isto kafir. Pa ima razne vrste pokornosti, suprotstavljanje, jel, to je pokornost, činjenje grijeha, ne izvode čovjeka iz vjere, osim ako čovjek nije počinio grijeh koji inače izvodi iz vjere, kao što je veliki kufr i širk, gdje čovjek nema nikakvo opravdanje. Dalje, se tiče ovakoga govora, vidimo da to nije hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jedma je to slabije, mnogo, jel, tako da je od temelja vjere isto da čovjek voli radi Allaha i prezire radi Allaha, znači mrzi, i da dava i uskraćuje radi Allaha. I sad, što neki ljudi, znači, daju nekome i utroše na nešto što se ne smije i uskrate nekome kojem bi trebali dati, to je sad njihov problem, njihov grijeh, ali i ovo je, znači, od temelja vjere, jel? Potpunost imana nije samo ovim što je naveo ovaj ovdje, jel? Dalje navode govor Umeira ibn Habiba, nisu nam rekli koji je to Umeir i kako dalje, ajde, što se tiče ovih drugih ljudi kad kažu, odnosi se na primjer na ashaba ili na nekog poznatog učenjaka i tako dalje, ovako neki drugi ljudi. Jes što je nekom poznat, ali treba neki kraći životopis, živio tada, napisao to i to i tako dalje. Govor je, znači, iman se povećava i smanjuje, to je normalno poznato iz Kur'ana i Suneta, kod ovih Hanefija to je nešto drugčije, zato što oni nisu, znači, a da nisu zabludi, jel? Dalje, povećava se spominjanjem uzvišenog Allaha i strahom njega, smanjuje se našom nemarnošću i zaboravljanjem njega uzvišenoga. To je, znači, samo ove dvije stvari spomenuti, ima ih mnogo više. Inače, što se tiče zaborava, u nekoj situaciji može, znači, to biti zapostavljanje ovih naređenih stvari, pa čovjek postaje otpadnik ili zapostavlja čovjek te zabrne, pa upada u kufr i širk, to isto, jel, poništava iman u potpunosti. Fudejl ibn Iyad je kazao, kaže, iman nisu puste želje, iman je ono što su se, odnosno što se ustabili u srcu i što se potvrdi postupcima. Ovo sad razne definicije od učenjaka, zavisno iz koje perspektive oni govore.
Inače, šta je iman kao riječ još jezički, to sam naveo, i šta je iman, to jeste dijelovi toga kad upitan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šta je rekao, pa to isto već spomenuto i ovdje već govor o tome bilo. I u hadisima oni namjerno spominju, znači, govorovi učenjaka iz raznih perspektiva, što isto se uzima u obzir, što ne isključuje jedno drugo. Ovo su sve, znači, neke osobine imana i nije nikakav problem za to. Dalje, o sličnosti i razlikama u značenju ta dva termina bit će riječi u narednim komentarima. O značenju trećega termina ihsana bilo je riječi već u komentaru prije, to jeste i na prošlom predavanju, o tome sam nešto govorio onda. I šesti hadis, ovdje od Ibn Hibana Tejmija sa ovim senedom, kaže, s tim što u njegovoj verziji stoji kada robinja rodi sebi muža, misli se na priležnice. Znači, ima neka negativna konotacija, ima rob robinja, ima konkubin, konkubina, priležnik, priležnica, znači ne odnosi se ovo na blud, nemoral, zinalog u svakom slučaju, nego zavisi u kontekstu kom se spomene. Ovo je, znači, jedan dio rivajta što se nadovezuje na ono što sam rekao na prošlom predavanju, pa koga onda interesuje, normalno treba se vratiti na to. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je kazao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, pitajte me. Ali su se ashabi bojali da ga pitaju, potom je došao neki čovjek, sjeo pored njegovih noga i upitao Allahov poslanice, šta je islam? Što se tiče ovoga, kaže, ovaj hadis nije u suprotnosti sa hadisom koji govori o zabrani postavljanja pitanja, jer se to odnosilo na pitanja koja su suvišna i opterećujuća, i o tome već bilo govora, imamo ajte također o tome. Kaže, što se tiče ovoga hadisa, radilo se o ključnim i bitnim pitanjima za svakog muslimana. Dolazak Džibrila trebao je da pobudi želju ashaba da postave pitanja o osnovnim postulatima vjere. Pa vidimo da ništa nije prepušteno slučaju. Ako se ne sjete neki musliman da postave pitanje ili ne sjete se na vrijeme, Allah subhanahu wa ta'ala će to objaviti ili će poslati Džibrila, znači da dođe i postavlja ta pitanja, i onda će Muhammed sve davati odgovore i u takvoj formi, a onda će to i saznati, naučiti i tadašnji musliman, i evo mi danas i sve do sudnjeg dana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je na to odgovorio, islam je da ne pripisuješ Allahu druga ni u čemu, da obavljaš namaz, daješ zekat i da postiš Ramazan. A vidimo u rivajetima spominje se, znači, šehadet. I spominje se još i hadž, ali može biti da još nisu objavljeni ni ajeti o hađu, niti objavljena bila sura hađ kad je ovo bilo, pa nije bilo ni aktuelno, pošto muslimani nisu ni mogli da obave hađ kad nije Meka još bila ni oslobođena i tako dalje. Istinu si rekao, reče čovjeka, zatim nastavi Allaho poslaniče, šta je to iman, vjerovanje? U ovome hadisu, kaže, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem razdvojio je značenje islama i imana. Islam je naznačio kao ono što je vanjsko vidljivo, a iman ono unutarnje, skriveno i pohranjeno u srcu. Ali proizvod toga mora se pokazati. Znači, i tu vidimo da iman ide uz islam, i islam se ne može odvojiti od imana. Dalje, iznoseći razliku između imana i islama, Ibn Ređab Hanbeli kaže, ukoliko se riječ iman islam potrebe samostalno, onda dolaze u istom značenju. Ukoliko se zajedno potrebe, onda među njima postoji razlika. U tom slučaju iman predstavlja uvjerenje srcem, potvrdu i spoznaju, a islam potpunu pokornost Allahu i predanost njemu. To se postiže dijelima, to je tjelesno ispovjedanje vjere. Ovo isto jedan od ispravnih zaključaka, jel? Pa je i na ovo rekao Džibril, na ovaj odgovor kad mu je dao Muhammed s.a.v. šta je islam. On je rekao, istinu si rekao, reče čovjek, a zatim nastavi Allahov poslaniče, šta je to iman, vjerovanje. Poslanik s.a.v. odgovori da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove objave, njegove poslanike. Vidjeli smo u onome prvom hadisu da su zaboravili ovo da prevedu, da ubace njegove poslanike. Nastavlja dalje, kaže da vjeruješ u proživljenje i da vjeruješ u cjelokupno Allahovo određenje. Znači, vjeruje se i Allahu, i vjeruje se u Allaha, a onda i njegove meleke, njegove objave, njegove poslanike. Ne može se normalno odvojiti poslanik od poslanstva.
i vjerovanje u proživljenje. Proživljenje znači ima veze normalno i sa sudnjim danom, jer posle toga dolazi, i da vjeruješ u cjelokupno Allahovo određenje, znači kader i sve što to nosi. Istinu si rekao šta je to ihsan, reče čovjek, to jeste Džibril došao u formi čovjeka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče da se bojiš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači, vidjeli smo prije da je spomenuto da obožavaš Allaha. A ovdje da se Allaha bojiš, znači više odgovora je dato, iako ispravnije smatrati da se ovaj događaj desio jedan put samo, jel? Na ovaj način. Dalje, i onda upotpunjava jedno značenje drugo, znači da se Allah obožava, to jeste da se Allah da se mi Allaha bojimo. A takva, znači, taj ili ovo hašio bogobojaznost je, znači, time što će čovjek raditi ono što mu je naređeno, a ostavljati ono što mu je zabranjeno. Dalje, istinu si rekao, reče i još upita poslaniče, kada će nastupiti sudnji dan. Što se tiče sudnjeg dana, ovdje odnosi se na smak svijeta, na ono što se desiti od zadnjih dešavanja na dunjaluku, a kao što znamo iz Kur'ana također, ne odnosi se samo na kraj ljudske rase, nego znači i zemaljska kugla nestaje, i znači to je poremećaj u čitavome svemiru, u kosmosu, u univerzumu. Ne ulazeći sad u onu M teoriju o multiverzumu, jel? Za nju nema dokaza, ma šta ona značila, a ne može se to odnositi na sedam nebesa, to je nešto drugo, mada mjerenjem navodno ovi su došli do nekih efekata. E sad, nećemo mi požuriti ni poletiti, što se kaže, pred rudu ili bilo gdje da kažemo, eto vidiš, otkrili su da postoje neka nebesa. Mi znamo za postojanje nebesa iz ajeta, iz hadisa, a u nekim situacijama neki ljudi pogrešno, pogotovo oni što čitaju prevode značenja engleskog jezika, pa pobrkaju znači značenje nebesa, neba i dženeta. Pa to nije ni isto, znači otići na nebo ili otići u dženet. To su različita stvorenja, to nije jedno te isto. Znači, Muhammed s.a.v. jedno je kad spominje, kad opisuje dženet, a drugo je kad opisuje znači nebesa prilikom mirađa, jer to je nešto sasvim drugo. O tome je bilo prije govora, sad ovdje samo podsjetnik na to. Dalje, poslanik s.a.v. odgovori na ovo pitanje, znači kada će nastupiti sudnji dan. To jeste u ovome kontekstu se tiče nas ljudi, a za ono tamo druge planete, zvijezde i kako će to doživiti džini i meleki, znamo samo ono što je spomenuto u ajetima i hadisima. Pa je Muhammed s.a.v. na to odgovorio, upitan i ne zna ništa više od onoga što pita, ali će to obavijesti o njegovim predznacima. Jedan od predznaka su njega dana je i to da žena rodi sebi gospodara, i kada vidiš da gologlavi, bosonogi, gluhi i nijemi počnu vladati dunjalukom, i kada vidiš čuvare stoke kako se počinju nadmetati u izgradnji visokih zgrada, to su njegovi predznaci, a pet je skrivenih stvari koje jedino Allah zna. Ove stvari spominjute u hadisu, a nekad Muhammed s.a.v. citira i direktno za ovo i ajet. Prije toga da spomenem, znači, što ima još od komentara rečeno, a to je između ostalog na osnovu izloženog može se kazati da iman poput duša, a islam poput tijela, odnosno iman je suština, a islam je njegova forma. Pa normalno i iman ima svoju formu, a i islam ima svoju suštinu, tako da se to ne može ocijepiti, odvojiti jedno od drugoga. A što se tiče ovoga što je rečeno, gluhi i nijemi, već smo saznali za bosonoge, ovdje se u Merivajtu spominju još i gologlavi. Kaže, šestero spomenuto u ovome i drugim hadisima u sklopu ovoga poglavlja predstavlja šest imanskih šatova i temelja. Poslanik s.a.v. je ih nabrojao, to jeste te temelje šatove, kao što su nabrojani u Kur'anu, u suri Al-Bekare. Poslanik vjeruje ono što mu se objavljuje od gospodara njegova, a i vjernici, to jeste u to vjeruju, svi oni vjeruju u Allaha, meleke, njegove knjige, njegove poslanike, to jeste vjerovanju Allaha, pa onda u njegove meleke, pa onda knjige njegove i poslanike njegove.
I ovdje se spominje nekoliko stvari, a imamo posebno ajete koji posebno govore o kaderu, a ima zajedno ono u hadisima gdje se spominje šest stvari u jednom. Dalje, vjerovanje u Allaha podrazumijeva vjerovati da on uzvišeni postoji, ovo ono što prihvataju svi ovi sektaši i novotari, mezhebaši, partijaši, pa se do toga može i logikom doći. Jer ako postoje stvorenja, mora postojati stvoritelj, jer ništa ne može da stvori, od ništa ne može biti nešto. Jer. Pa mora se pripisati, znači, i od ovih najgori ovih sektaša pagana, pripisat će znači tu osobinu da gospodar postoji. Pa ne mogu bez vudžuda toga nikako. Pa to ono što se mora nužno prihvatiti i bez teksta, što fitrom ljudi znaju, a to je da Allah postoji, to je jedna stvar. Da je živi, mora živ biti isto. Normalno da mi za ovo svi imamo jajete i hadise, ali ovo znači i logikom mora se prihvatiti, znači ono ko traži naučne dokaze. Naučnom metodom isto mora se prihvatiti, ne može se znači odbiti. Ako je zdrav pamet, ako je rezonovanje, ako se koristi logika, normalna logika ona je naučni dio, je li matematički i jezički, opet sa nekom rezervom tu. Zašto rezerva? Pa znamo iz matematike, minus 2 puta minus 2 jednako je 4. A to nije logički. Matematički može radi računanja, ali ako ti nešto dam manje nego 2 puta, ne možeš imati 4. Jer ako ti 2 puta ništa dam, imaš onda ništa, ili 0 puta 2 je 0 opet, pa kako da minus 2? To je sad neki matematički koncept. Uglavnom, spominju se ove znači osobine, odnosno svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala, iz ovoga se može izvući znači u nekim situacijama ili u skoro svakoj i ime. Pa onda znači postojanje Allaha, onda da je živi, onda da je vječni, onda da je sveznajući, da je moćni, da je gospodar nebesa i zemlje. Pa ovdje znači spomenu postojanje, život, vječnost, znanje, moć i ovo gospodarstvo. Kaže, njemu pripada cjelokupna vlast, njemu pripada potpuna zahvala. To jest, on je vrijedan da se hvali. A mogu se i neki ljudi pohvaliti po Kur'anu i po sunnetima i to. On uzvišen jedini zaslužuje da mu se ibadet čini i niko drugi osim njega. Ovo je ekskluzivno, posebno, samo pravo Allaha subhanahu wa ta'ala, samo da se njemu iskreno robuje. Jer ako čovjek padne u ropstvo, onda ne robuje rob iskreno tim tamo ljudima, to jest ne obožava ih, nego samo zato što mora. Dalje, on uzvišeni opisan je svojstvima potpunosti savršenstva i njegova svojstva ni u čemu ne sliče svojstvima i osobinama njegovih stvorenja. Ono što je slično što mora biti, to je znači jezički. Gospodar nas je stvorio i mi postojimo, a postoji naš stvoritelj. Allah je živi, mi isto imamo život, gospodar nam ga je dao. Jel? I tako dalje. Allah je sveznajući, a mi imamo nešto znanja što nam gospodar da i tako dalje. Tako da, neki su postali kafiri odbijajući ovo kao poredimo se sa gospodarom, a nije tako. Dalje, pitanje vjerovanja u Allaha sa svim podrazumijevajućim aspektima vjerovanja opširna je tema i o tome treba progovoriti mnogo opširnije. Ovi napominju, normalno što se mene tiče, ja sam alhamdulillah govorio posebno, jel, ciklusi predavanja o vjerovanju u Allaha, u Allahove meleke, u Allahove poslanike, u Allahove knjige, u Allahovo određenje, znači kadera, i isto o dešavanjima na sudnjem danu što je Allah objavio da će se desiti, znači o tim svim šest stvari, tih temelja, fundamenata ili islamskih, govorio sam normalno u ovome kontekstu još i imanskih šest, e onda oni pet islamskih stvari, o tome sam normalno i kaže trebali muslimani o tome držati predavanje i o tome prevede knjige, to je prioritet, jel? Dalje, drugi šart vjerovanja jeste vjerovanje u meleke, a meleki su nevidljiva, skrivena bića koja je uzvišeni Allah stvorio od svjetlosti i dao im posebna zaduženja. Koga interesuje da sazna više o melekima, držao sam alhamdulillah ciklus predavanja o tome, pa naveo sam posebno ajet i hadis o njima. Kaže, svaki melek radi ono čime ga je Allah uzvišeni zadužio, meleki se nohole i mogu da urade sve ono što im je naređeno, a ne mogu da pogreše, znači ne umaraju se ibadetima. Ne mogu da počne grijeh. Dalje, različiti su od čovjeka po tome što nemaju slobodu volje, nisu odgovorni i ne mogu da griješe. A čovjek se oholi i često ne može da uradi ono što se od njega traži. To jeste, neće namjerno, jer nije nam gospodar stavio da radimo nešto
u obavezu što je nemoguće. Dalje, meleki nikada ne posustaju i stvoreni su isključivo da sprovode Allahove naredbe i zaduženja. Ovo je njihov opis poznat iz Kur'ana i Suneta. Dalje, što se tiče ovoga izraza dodatog ovdje, što se tiče ovih ljudi, da su još i gluhi i nijemi, pa ima ono da je neko gluh i nijem što se tiče ne prihvata pouku, a ne da je gluh i nijem po rođenju ili zato što je dobio neku bolest ili što mu se nešto kasnije desilo u životu. Bosanog i zato što vole tako da hodaju, jeli, a ne samo zato što su siromašni, jeli. Dalje, ovim izrazom se kaže aludira na njihovo neznanje, nesposobnost i nestručnost da i pored postojanja tih organa, oni im ničemu ne služe i nemaju nikakve funkcije. To jeste, njima služe u zlu, koriste oni to u zabludi, jeli, i da pozivaju to. I takako ima to za njih funkciju, jer borba je biti i za uspješnog kriminalca. Nije sad to neko misli, eto ja ako se počne baviti kriminalom, ja ću to uspjeti, pa će onda kasnije pokajati. Ma jok, znaš ti koliko moraš da radiš da se boriš? Jer se na svakom polju bolje bore kriminalci i bore se oni što su manje ili više kriminalni. Tako da nije samo to. Pa evo, i kad kreneš dobro neko djelo da činiš i hoćeš da ga uradiš u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ispriječit će se na tome putu ne muslimani, teroristi, satanisti, a ispriječit će se isto pokvarnjaci od muslimane i muslimanki. Dobro djelo da radiš, znači ne daju ti. Da podučavaš ljude besplatno o islamu u mesdžidu ispravnim znanjem i metodologijom, opet će ti se ispriječit, neće ti dat. Pa ili su to neki munafici, ili su to neki oni kriminalci, muslimani, gdje se u nekim stvarima mogu opravdati. A u većini slučajeva to se radi o paganstvu, pagana, o džahilima satanskim, čiji su, znači, preci se odmetnuli još generacijama i generacijama prije toga. Pa oni načelno upravljaju tim nekim funkcijama, to su oni tuđaru, din, trgovci, vjerom, to oni koji su vjerski službenici zapare. Ne klanje oni ono inače kući to, nego to je ono kao teatar, kao predstava, ono, ko što glumac nauči nešto da priča, pa dođe na binu, tako ovi ono oblače, džube nešto hoda, sta izlazi pred ljude, pred mešćidu nešto. Ja. A ovi ljudi koji su iskreni po tom pitanju, pa mogu se prepoznati. Mogli ste čuti, vidjeti ko je taj što drži, koja je ta sestra što prevodi besplatno knjige i to. Čak može se na tom izrađivati, nije problem. Ni to, ali opet, ako se besplatno radi, ako se ne uzima plata za to, a to se iskreno odrađuje, onda jasno ti je prepoznat. Ko sam ja prepoznao, jel? Za koga sam trebao prepoznati, uvidjeti kako smo prepoznali, znači da iskren imam ovaj muslim i tako dalje. To tako se može vidjeti za nas ostale, jel? Dalje, onda što se tiče ovoga što spomenu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je pet tih skrivenih stvari koje jedino Allah zna, i onda je nakon toga proučio kuranski ajet iz sura Lukman 34. a u prevodu znači jedino Allah zna kada će se dogoditi sudnji dan, kada će pasti kiša, samo on zna ono što je u matericama, ne zna čovjek šta mu sutra donosi, niti zna čovjek u kojoj zemlji će umrijeti. Doista Allah sve zna i o svemu je obaviješten. Ovome sam davao detaljna objašnjenja na prošlim predavanjima, ali neću sada to ponovno ponavljati, a normalno bit će ponavljanja kad počne sa ciklusima, jel? Tefsira Kur'ana, inša Allah. Se tiče ovoga, kaže, poznavanje vremena kada će nastupiti sudnji dan spada u grupu od pet stvari koje jedino Allah uzvišeni zna. Znanje o ovim stvarima nije otkriveno nikome, pa čak ni najodabranijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, niti najodabranijem meleku Džibrilu. Od Ibn Mesuda radijallahu anhu se prenosi da je rekao vašem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je dato znanje o svemu osim o ovome peterome. Znači ovo je ono pet posebnih stvari. Sad, što se tiče neke dunjaličke stvari, o tome i ne pričam. To i ne potpada po neko bitno vjersko znanje, tako da, ili nije uopšte znanje vezano za islam. Dalje, ovo su stvari gajba nepoznatoga čovjeku, tako da svako onaj koji iznosi ovakvu tvrdnju, ističe Imam Kurtubi, jeste lažov. Znači oni koji tvrde da ovo znaju, to su kafiri sve. Ne ono kad dođe prognoza i ne ono kad vide ljudi oblake pa očekuju kišu i kad se može izmjeriti ono, jeli, pošto je Allah postavio zakon, jeli, da treba da bude vjetar, jer se opisuje u Kur'anu cirkulacija vode, jeli.
nije to problem, jer imamo to znanje, ali ono, kad će past bez toga, da neko ono negdje zatvoren sjedi i da kaže tada će pasti, to bez ikakvih ovih, jeli, praćenja Allahovih zakona, to je zabranjeno, to ne smije čovjek da tvrdi da govori. Dalje, nakon toga, to jeste čovjek je nakon toga ustao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao vratite ga. Potražili su ga, ali ga nije bilo. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao bio je to Džibril, želio vas je podučiti jer vi niste htjeli pitati. Znači ove stvari nisu htjeli pitati. Ili također, oni ih nisu pitali sad. Nisu možda ni znali šta treba pitati. Ili zavisi ko se okupio, ko je došao, pa šta je trebao da pitao. Jel? I ovdje u hadisu, znači, izlem teselu, znači kad niste pitali, a ne zato što niste htjeli. Ne kaže, nije ovako kao oni namjerno nisu htjeli da pitaju, nego nisu pitali, jel? Pa svoji preveli kao eto niste htjeli pitati, a trebali su i znati šta trebaju postaviti. Pa je mnogo precizniji, znači, buh, ova, jel, ima muslim, a ne ko što ovi tvrde, jel, ovako nekad u prevodu značenje, jel. Jer može biti problem kad se nešto brzo prevodi, kad treba se ispuniti kvota ili kad treba do nekoga vremena, pa onda požure ljudi. Ne bude onda to baš nešto neispravno. Jel? Bolje je brže raditi sve što se može uraditi, brže da bi čovjek stigao još više urati. Jel? Ali da bude grešaka, onda ne može. Znači, ono minimalan broj grešaka, to mora biti. Mi smo slaba bića, jel? Stvorni smo mi sami, žurbe spominje se u Kur'anu, pa i to naša osobina svojstveno, ali trebamo, znači, pripaziti na to. Dalje. Kažu u prethodnom hadisu, stoji vrate toga čovjeka i ovo je argument da se melek može obratiti u lik čovjeka i pred običnim ljudima, a ne samo pred vjerovjesnikom, sallallahu alejhi ve sellem, da može govoriti u njihovom prisustvu i da ljudi mogu čuti njegov govor i riječi. Čak su neki vidjeli meleke od onaj kafir Ebu Džehel je vidio, a mi nismo. Znamo onaj događaj kad je krenuo tamo da napadne Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa se vratio. Pa kažu vi njegovi, što se vrati? Ma kaže, vidim neka krila tamo i vidim, kaže, neki jarak, neki kao kanal od vatre. Znači, vidio vatru. Džehennemsku, onda nije od ovoga svijeta. I vidio krila, mi to nismo vidjeli. Opet nije povjerovao. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potvrdio taj događaj. Jel, da je prišao bliže, kaže, meleki bi ga rastrgali. Događaj je poznat, sahih i hadis, tako da u nekim situacijama, zamislite to, kako promakne nekim, zamislite Ebu Džehel vidio krila meleka i opet nije htio da povjeruje. Tako ima i taj dodatak ovdje. I onda možemo razmišljati i jeli, da se vidi kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem saznao da je ovo bio Džibril. Možda mu je tek tad došla objava. U nekim rivajetima se spominje samo što je za, ono zamakao iza ćoše, oni za njim tamo ga već nema, znači već je uzdignut bio Džibril alejhi selam, tako da može, možda da je tek tada došla Muhammed sallallahu alejhi ve sellem objava da je to u stvari Džibril bio, jel? Allah najbolje zna, jel? Dalje pojašnjenje o namazu, jednom od islamskih rukunova, sljedeće je znači to što se spominje kod Buharije, a onda i osmi hadis rednim brojem, jel? Kaže ovako od Talha ibn Ubejdillaha radijallahu anhu da kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao jedan čovjek iz Nežda razbarušene kose. Čuli smo mu glas, ali nismo razumjeli šta govori. Znači neki ili pustinjaci govore ono slabije arapski jezik ili ko što vi naši brđani ili goštarci ili vi naše seljaci, ne ono samo što su na selu nego što su i zabiti, ali pa su neškolovani, pa ono, kad pričaju, malo brže pričaju ili ne izgovaraju slova kako treba, ne artikulišu puno, jel, ne vježbaju to, pogotovo ako se još neko rodi od njih sa govornom manom ili zabiti negdje da nema ni struje kako treba i onda nemaju ti pomagala, onda recimo ako se dijete rodi i normalno zdravo, pa ima neku mahanu, slabije čuje ili slabije vidi, ali ma misle ludo je dijete, pa ga udaraju tamo, vežu lancima i svašta nešto. Jel? Kad kažem kod nas, ne mislim muslimana, nego ono, na Balkanu ili neđe drugo. Jel? To su, nažalost, poznate stvari. Pa
Ovaj znači došao iz nešto razbalušene kose, kad čuli smo mu glas, ali nismo razumjeli šta govori. Nije znači da nije govorio arapski jezik, nego zato što su možda malo bili udaljeni, nije razgovjetno govorio, pa je bilo kako je bilo. Kada se, kaže, približio Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, upitao ga je o islamu. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je odgovorio 5 namaza u toku dana i noći. Znači, sad kad se približio, dolazi objašnjenje da oni nisu razumjeli nijednu riječ to, nego dok je iz daljine ono govorio, pa onda kad je prišao bliže, onda su oni čuli, jel? Upitao je, jesam li obavezan osim njih? Odgovorio je, ne, izuzev ako želiš dobrovoljno i post mjeseca Ramazana. Jesam li obavezan osim njega? Odgovorio je, ne, izuzev ako ti želiš dobro. A onda mu je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo zekat. On je upitao, jesam li obavezan i osim njega? Odgovorio je, ne, izuzev ako ti želiš podijeliti dobro. Taj čovjek je otišao govoreći, tako mi je Allaho, ovome ništa ni dodati ni oduzeti neću. Normalno da ćemo mi na ovo dodati, a nećemo ništa oduzeti. Mi hoćemo da budemo bolji muslimani od ovoga raščupanoj kose beduina, jel? Muhammed s.a.v. je na ovo rekao, uspio je ako je bio iskren, to jeste ovaj. I mi znamo da imaju neki drugi namazi, pogotovo ako neko ti umre, pa trebaš ti da predvodiš salatul dženaza, jel? To je najpreče i ili se negdje nađeš i trebaš da budeš od toga džemata ili nema džemata, bez tebe onda tad si obavezan, ili ako neko niko, ako nije klanio niko, ili tako dalje. Imaju takve situacije. Onda što se tiče isto posta Ramazana, ako je neko počinio neki grijeh pa treba da se iskupi, znači kefaretom, onda u neke kefarete potpada post, pa onda se takvi dani moraju postiti. Onda što se tiče zekata, normalno da ima na zekat isto nešto. Ako bude napadnuta država okoljem i svi, onda svi daju sve što imaju, i staro i mlado je regrutovano, znači totalna mobilizacija svih, znači i sa svim imetkom, jer ako recimo napadnuti okruženi, ako jednostavno imaju šanse jedino ako svi daju sve od sebe, i onda moraju, jel? I mogu može se i takav situacija doći. Ovo je znači u onim, u većini slučajeva, jel? Ovo je osnov. E sad, na osnovu imaju neki ekstra problemi, jel? Što se tiče isto zekata, tačno je to na onu zaradu, sve što ima čovjek. A mora čovjek da troši na sebe, da ne bi umro glad i ožeđi, mora da troši, ako ima ženu i djecu, mora da troši na njih. Osim zekata, i to su sve vađibi, jel? Ali opet je ovdje posebno naglašen ibadet namaza, a posebno od sadake zekat, jel? Pa normalno da imaju ciklusi predavanja, i u postu, svim vrstama posta, navodio sam i govorio sam i ciklus predavanja imaju zekatu, a i o namazu da ne govorim, jel? To jeste, da ne govorim da se, ono, ne može ni posumnjati ima li to, nego zna se da ima, a kad kažemo da ne govorim, baš mislimo suprotno, to jeste da što sam nego govorio i da što sam nego trebao govoriti i da što ću nego ću govoriti u budućnosti, jel? Onda komentar ovdje kaže, ovo je jedna od metoda primanja hadisa, to jeste kada učenik čita hadis, a šejh učitelj sluša. Svejedno da li je učenik čitao lično ili je čitao neko drugi, a on slušao, i svejedno da li citirao učitelj ono što zna na pamet ili mu čitao iz knjige, i svejedno da li učitelj pratio ono što on govori iz memorije ili uzeo knjigu pa ga pratio. To je na ovo što se spominje u rivajetu Danesa ibn Malika, onome šta mu je čitao, a on prenio od Ebu Suhejla i tako dalje. Dalje, prilikom prenošenja hadisa koji su primjeni ovom metodom, koriste se izrazi čitao sam tom i tom, ili kazivao nam je taj i taj metodom čitanja pred njim, ili pak obavijestio nas je taj i taj metodom čitanja pred njim. Ovo znači je korisno prilikom hifsiranja nečega, jel? Pošto je održavanje memorije, odnosno hifsa, čulom sluha, a ne vida, jel? A vid je koristan kod učenja, jel? A i preko čula sluha brže ide, znači prije ćeš, ako budeš slušao kako neko uči, nego ako samo budeš gledao, jel? Pa onda gledaš, izgovaraš, ti slušaš kad uči drugi, i tako i u periodu dok učiš nešto na pamet, dok hifsiraš, a onda i da održavaš to, jel? Onda, a što se tiče ovih metoda, jel, kad se spominje u lancu prenosilaca, to je već kako islamski učenjaci i muhadisi gledaju na to. To je sad iz njihove perspektive, o tome neću ovdje govoriti. Jel.
to zahtjeva posebne cikluse predavanja. Dalje, što se tiče ovoga da je čovjek, to jest ovaj, uspio ako je bio iskren, kaže ovaj u hadisu, kaže obaveznost obavljanja namaza, davanja zekata i posta. I vidimo, znači, ako zafali nešto od ovoga, takav neće, znači, uspjeti, bit će kafir. Pa imamo posebno hadise, znači, koji govore da je kafir onaj koji ne klanja, da je kafir koji ne dava zekat. Imamo i hadisa, imamo i ajete, sasvim su jasni po tom pitanju. A vidimo onda, kad se uz ovo isto vezuje i post Ramazana, znači, ko neće da posti Ramazan, kafir je. Ko jedan dan ono prekrši, kao što onaj čovjek skočio na svoju ženu, jel, dok je postio, to je grijeh, jel? Pa ima kefaret spomenut. Znači, zato imamo dosta hadisa o tome, navodio sam ili objašnjavao sam, ima to i kod Buharije. Ali evo ovdje, znači, iz ovoga se vidi, znači, da također i ko ne posti Ramazan neće, znači, da posti, takav je kafir, jel? I vidimo da svi drugi stavovi su murdžijski, a nema nego jedan, znači. Ili je musliman ko klanja i posti i dava zekat, mi kažemo jeste to i po ajtima i po hadisima, a evo i ovdje i po ovome konkretno, a tvrdimo isto da je kafir ko ne klanja, da je kafir ko ne dava zekat i kafir ko ne posti Ramazan, ovo je sasvim jasno. Jer ako ostavi nešto od ovoga, onda nije uspio, a gubitak je, znači, na sudnjem danu džehennem, jel? Jer su vjernici oni koji su uspjeli. To se spominje ista ta riječ što je u Kur'anu spomenuto, jel? Od istoga glagala u stvari, jel? Efleha in sadak. Ako ne radi ovo, ako nije iskren po pitanju ovoga, onda ode u džehennem vječno i za uvijek. Normalno, ovdje ima i četvrta stvar koja se podrazumijeva, to je, znači, naše hadet, jel? I tu potpada čitav onaj iman, jel, svakako, i u tome kontekstu, tako da je to četvrta stvar. A hadž, jel, se inače spominje onako bude čovjek mogao, jel, jer pogotovo tada muslimani nisu mogli dok je Meka bila, znači, zauzeta od kafira, dok nisu muslimani mogli osloboditi, pa da obave hadž, jel, nisu mogli, jel, doći. Dalje, sljedeći rivajt. Od Talha ibn Ubejdillah radijallahu anhu, a on od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis kao i Malikov, izuzev što on kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, uspio je oca mi njegova ako je istinu kazao, ili ući će u dženet oca mi njegova ako je istinu kazao. Ponovit ću ovaj jedan dio komentara, kaže hadis ukazuje na obaveznost obavljanja namaza, davanja zekata i posta, to jeste posta Ramazana, treba naglasiti. Uspostavljajući obaveznost samo onoga što je propisano, dok su ostali ibadeti dobrovoljni po pitanju ovih stvari, jel? Iz ove perspektive, kao što sam malo prije objasnio, što se tiče, kaže, hadža, on u ovome hadisu nije spomenut jer nije bio propisan u to vrijeme, hadž je kao obaveza propisan tek 9. godine po hidži. E sad, ova izreka, izjava poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo što se spominje ovdje kao oca mi njegova, jel? U ebihi, što se spominje, kaže, nije u suprotnosti sa hadisom gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranjuje zaklinjanje očevima, izraz kojim se poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristi u hadisu nije zakleta, već je uobičajena fraza koju su Arapi koristili u ovome govoru. A ima ja nešto drugo isto. Kaže, ovo mišljenje prema imamu Nevevija ispravnije, kaže, od mišljenja oni koji smatraju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao ove riječi prije zabrane zaklinjanja nečim drugim mimo Allaha. Znači, može biti ovo pod broj jedan prije zabrane i može biti ovo da se odnosi na to, a može biti ono što treći ispominju. Može biti to dodatak, da je ovo, znači, mahana. Pa ja sam navodio kako drugi učenjaci govore po pitanju ovakvih stvari. A to je da je, znači, otpala jedna riječ, nego da je spomenuto i tako mi gospodara njegovog oca. Znači, da je otpalo to, jel? Tako mi gospodara njegovog oca. To ima jedan komentar, jer znamo sigurno da Muhammed s.a.v. se nije zaklinjao ničim drugim i da ima zabrana za to da se čovjek samo smije zaklinjati Allahom subhanahu wa ta'ala i tako da. Prema tome, ovaj treći stav je bolji, a ovaj prvi stav je i po mišljenju Nevevije slabiji, to normalno tako, kao navodno ne znači sa to, da šta nego znači to, kao neka arapska poštapalica, pa ne može se takve stvari pripisivati Muhammedu sa osam, da on govori i ko što Arapi govore, ono, poštapalica, ostale iz vremena džahilijata i tako da, ne ide to tako,
nego ja sam već, znači spominjao ove hadise i ovo je već drugi put, samo što ovaj put potpuno, jeli, Sahih Muslim čitav, a prije bilo ono skraćeno, jeli, pa za ovako učenjaci spominjali ovakve, znači komentare, da je vjerovatno otpala jedna riječ, znači da ima mahana u tekstu, pa da bi trebalo da bude i tako mi gospodara njegovog oca, jeli. To jeste tako mi Allah, jer Allah je gospodar svih. Inače, zabrana zaklinjanja nečim drugim, to je poznato, navodio sam brojne hadise i propise toga i kada je to veliki grijeh, a kada je takva neka zakletva, otpadništvo i tako dalje. Dalje, postavljanje pitanja o temeljima islama, o erkanima, znači vjere. Onda, hadis od Enesa radijallahu anhu da je rekao, zabranjeno nam je bilo da pitamo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo čemu o ovome vremenu i šta je zabranjeno pitati i o tome nam govori Kur'an. Ovdje kaže, zato bismo se radovali kada bi došao neki inteligentan čovjek iz pustinje da ga pita, a da mi slušamo. Znači, ako neko dođe postaviti neko pravo pitanje, zato što ovi nisu čuli, nisu znali za zabranu, pa onda im nije bio grijeh. A oni nisu htjeli da ih odvraćaju, a nije im to bilo stavljeno ni u obavezu, nisu znači morali nositi neke plakate i okačiti na mesdžid i da piše nemoj da neko nešto pita, ili ono da napiše jedan dio ajta, nisu morali tako da rade, pa im je onda to drago bilo da neko postavi pitanje pa da čuju, jeli, odgovor. I ovo je znači pogotovo kad su ljudi htjeli da saznaju više o vjeri pa pitaju, jeli, i detalje neke pa pretjeraju pitanjima. Nešto se tiče vjere, nego pitaju ljudi gdje je moja deva, dođe beduin ili čovjek pita ko mi je otac i tako dalje. Onda jednom je, kaže, došao neki čovjek iz pustinje i rekao, Muhammede, došao nam je tvoj zaslanik i tvrdi da ti tvrdiš da te Allah poslao. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, istinu je rekao. Beduin je upitao, ko je stvorio nebesa? Allah, odgovorio je. Ko je stvorio zemlju? Allah, odgovorio je. Ko je usadio ova brda i stvorio na njima? Šta je stvorio? Upita ovaj beduin. Allah, odgovorio je na to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Upitao je, tako ti onoga koji je stvorio nebesa, zemlju i usadio ova brda, je li te Allah poslao? Jeste, rekao je. Tvoj zaslanik tvrdi da nam je dužno svaki dan i noć klanjati 5 namaza. Istinu je rekao, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Upitao je, tako ti onoga koji te poslao, je li ti Allah to naredio? Jeste, odgovorio je. Tvoj zaslanik tvrdi da nam je dužnost davati zekat na naše imetke, istinu je rekao, odgovorio je. Tako ti onoga koji te poslao, je li ti Allah to naredio? Jeste, odgovorio je na to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tvoj zaslanik tvrdi da nam je dužnost postiti mjesec Ramazan, znači ovaj beduin. To reče, istinu je rekao, odgovorio je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tvoj zaslanik tvrdi da nam je dužnost hodočastiti Kabu, to jest obaviti hadž koji je u mogućnosti, istinu je rekao, odgovorio je. Beduin se zatim okrenuo i rekao, tako mi onoga koji te poslao sa istinom, neću ništa novo dodati niti oduzimati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako bude iskren, sigurno će ući u džennet. Znači, vidimo da ko ne klanja kafir, ko ne dava zekat kafir, ko neće da posti Ramazan, isto kafir, nevjernik, sve je ovo, znači, sasvim jasno. Sve su ono drugo murđije lagale i varale, jel? Da to nije tako, da se razišla navodno ulema. To se džahli mogu razići od ajeta i hadisa, jel? Ili su vjernici ljudi što ovo rade, ili su nevjernici oni što to ne rade. Znači, ne može biti. Ili ostavljanje ovoga ostaje čovjek u islamu, ili postaje otpadnik. Pa evo, ispostavilo se, bazirano na dokazima, da postaje otpadnik, u to nema nikakve sumnje. Dalje. Sljedeći rivajet, 11. Od Enesa radijallahu anhu da je rekao, Kur'anom nam je bilo zabranjeno da pitamo išta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te nastavlja onda prethodni hadis, već sam rekao da zabrana ima, znači, i da se ne pita i sura Al-Maide, onda imamo isto u Kur'anu, ono, ako treba nešto da se sadaka prije toga da, znači to je bilo u raznim fazama što se tiče grešaka i zapitkivanja ljudi i tako dalje. Onda žurili su ljudi, znači, da saznaju nešto, pa im je rečeno, znači, da to ne rade. U ovoj situaciji je ovaj, znači, pustinjak, ovaj beduin rekao da neće dodavati i oduzimati,
Ali mora na ovo se dodat. Na ovo se mora dodat. Jer ovdje se spominje, znači, i namaz, i zekat, i post, i hadž. Normalno da se podrazumijeva i ona peta stvar, znači šehadet koja ide prije ovoga, jel? Ili inače, neka naredba kad dođe direktno od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, u njihovom vremenu morao se i tome čovjek odazvat. Doduše, ako bi počinio grijeh po pitanju tako nekih stvari, ne bi bio kafir, ali ako se ogluši čovjek od ove stvari, onda je nevjernik. I ovo je znači sasvim jasno. Jel? Jer ako radi ovo, garantuje mu se dženet, a ako onda ne radi ovo, onda nema garancije dženeta. Ali ima sigurno garanciju džehennema, jel? Sigurno je da ako čovjek ne bude mario, ne bude se brinuo, ako bude ono u gafletu, ne maram po pitanju vjere, tako ode u džehennem, sigurno. E sad, ko hoće u dženet, mora da radi, da mora ispravno da radi, ispravno da vjeruje i tako dalje. I na ispravan način, i ispravno vrijeme i tako dalje. Dalje. Iman uvodi u džennet, pa onaj ko se bude pridržavao toga što mu je naređeno, ući će u džennet. I onda odmah vidiš iz naslova da ovdje, kad se kaže iman, odnosi se i na islam. Odnosi se i na ova djela, jel? I jezika, i organa, a prije toga svakako i srca. Jel? A to jesu ispravni nijetovi namjere. Jel? Onda ovdje od Ebu Ejuba, radijallahu anhu, da je neki beduin ispriječio se Allahom poslaniku sallallahu sallam tokom jednog putovanja i dohvatio za povodac ili uzdu njegovu devu, a zatim rekao Allaho poslaniče ili je kazao Muhammede, obavijesti me o onome šta će me ili što će me približiti dženetu i udaljiti od vatre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo je zastao, onda je pogledao svoje ashabe i rekao ovaj čovjek je usmjeren na ispravno ili je rekao upućen, jer ovo je i tekako bitno pitanje, ovo je velika stvar. Zamislite šta kaže ovaj. Obavijestimo nečemu što će me približiti dženetu. Reci mi znači nešto što me vodi u dženet, u raj, da budem spašen, a da ne idem nikako u džehennem, znači da me udalji od vatre. Znači da budem uspješan, da ne budem neuspješan. Jel? Da dobijem sva uživanja na sudnjem danu i poslije toga, a i u kaboru ima jedan dio, a da budem sačuvan, znači, i poniženje na dunjaluku i kaburskog azaba i onda da ne budem kažen na sudnjem dan, nego da idem u dženet odmah, da ne odgoravam nikako u džehennemu, jel? Pa onda Muhammed s.a.v. je kaže, zatim dodao, ponovi to što si rekao. Znači, iako je već upozorio i rekao kako je ovaj ispravno usmjeren ili rekao upućen, znači sad ponovo ponovi to. Sad ovi koji nisu tu možda čuli ili nisu na to obratili pažnju, ovaj, da opet ponovi te stvari. Čovjek je ponovio, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče da obožavaš Allaha i ne pripisuješ mu druga. Znači da Allahu robuješ, a ne činiš kufr i širk. Da obavljaš namaz, daješ zekat i održavaš odmiske veze, a sad pusti kamilu, znači pusti je da ide. Pa nije ga Muhammed sve kritikovao što je samo tako obahnuo i što je ščepo zaustavio kamilu, znači, ali došao je s ispravnim pitanjima, pa se ne može vas da kritikovat neko. Odgovori se na ono što je bitnije i važnije, pa Muhammed s.a.v. nije znači ostavio ovo. Znao mi kako se prilazi nekome, kako se s nekim ophodi, ja sam već držao cikluse predavanja o ponašanju islamskom u raznim situacijama, pa onda navodio i zikrove i dove šta reći u takvim situacijama i kad negdje doći i koliko se zdržati recimo prilikom posjete bolesniku i tako dalje, tako isto i ovdje. Kaže, u ovom hadisu se pod obožavanjem podrazumijeva tevhid, odnosno, kaže, vjerovanje u Allaha uzvišenog sa svim aspektima imana. Dalje, Nevevi ističe da to znači da čovjek treba nastojati činiti dobročinstvo svojoj rodbini u skladu sa mogućnostima i pružanjem financijske pomoći, nazivanjem selama i sl. Zašto se ovdje češće spominje imam Nevevi? Pa zato što je poznat da ima on svoju knjigu, jel? Odnosno komentar ili muslimove zbirke, pa se onda ispominje on. Jel? Neki, kaže, islamski pravnici ograničili su obaveznost održavanja rodbinske veze do četvrtog koljena. Sve što je preko toga ne ulazi u stroge obaveze održavanja rodbinske veze ili veze, prema mišljenjima druge grupe islamskih učenjaka, u grupu rodbine sa kojom smo dužni održavati rodbinske veze spadaju oni sa kojima ne možemo stupiti u brak. Normalno može da čovjek čini dobročinstvo, jel? I
drugim muslimanima i koga zna i koga ne zna i može da čini dobročinstvo i rodbeni i porodici koji su i kafir, jel, pod onim islamskim uvjetima, da nisu u borbi protiv islama i muslimana, da ne rade na njihovom izgonu i na napadima na islam i na muslimane, jel, tako dalje. Znamo da je se od zekata dava onim nevjernicima čija srca treba pridobiti za islam, tako da nije to isto ništa čudno, jel. Normalno, negdje mora biti preče nekome po pitanju rodinske veze, jer ako je tebi isto i prva i četvrta tamo ili peta, pa ima neko koji je preči rođak. Tako da mora to sa udaljenošću da opada normalno, jel? Pa radiš ono koliko više možeš. Ne moraš gledati, znači, u svako koljeno, jel? Nego ono koliko više možeš da učiniš dobra djela, tebi je svako dobro, jel? Dalje, kaže, obaveze koje čovjek ima u vjeri dijele se na obaveze prema Allahu i obaveze prema ljudima, dok se obaveze prema Allahu dijele na fizičke i materijalne. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovim kratkim hadisom ukazao na obaveze koje čovjek ima. Nakon šehadeta i odbacivanja širka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče spomenutoga čovjeka na činjenje fizičkih ibadeta koji se ogledaju u namazu, materijalnim davanjima, zekat i obavezama prema drugim ljudima, to jest održavanju međuljudskih veza. Na taj način poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio je u jednoj rečenici sažeti sve obaveze koje čovjek ima. Ovdje kad se kaže nakon šehadeta i odbacivanje širka, može se i preciznije znači reći, mora čovjek, ako će nešto prvo da ide, onda prvo čovjek mora da odbaci širk. Prvo nema kod sebe, znači, nikakve vrste paganstva, nevjerstva, kufra. I onda, jeli, prihvata islam, izgovara šehadet. Jer normalno ne može prihvatiti islam kao izgovara šehadet, a još uvijek kod sebe ima vidove ili ubjeđenja, kufra, širka. Ne može to, jeli, prvo sve ostavi, jeli, pa onda tek vjeruje ono što mora da vjeruje da bi bio musliman. Znači, mora da se čovjek očisti, da isprazni, znači, i srce svoje, znači, od svih vrsta paganstva i onda tek da se puni, da se obogaćuje islamskim imanom i tako dalje. I ovo je, znači, fina ta formulacija, islamski iman, jel? Zna se ona da se obuhvata i teorija i praksa od vjere Allahove, od islama, na muslimanski taj način sa imanom, jel? Iman sa islamskim propisima. I tu se vidi, znači, i na našem jeziku rečeno ljepota povezanosti toga, jel? Dalje, što se tiče ovoga, a sada pusti moju kamilu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to rekao, jer je taj čovjek zaustavio njegovu kamilu i sve vrijeme držao je za uzdu. Kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao traženi odgovor, naredio mu je da je pusti, jel? Ovo se normalno vezuje za svako prevozno sredstvo, jel? Nemoj da neko samo dođe i ufati se za bravu čovjeka, jel? Ili za ručku od motora, ili unutra za retrovizor, ili za onaj pojas auta i kaže sad mi nešto reci, ovo ono, može se odmah reći prije, pusti sad. Nemoj napadat, nasrtat. Jer ovaj događaj se prije desio. Ovi muslimani kasnije što dolaze moraju da budu bolji po ponašanju od ovoga beduina. Moraju, zato što imaju islamski propisi. Kad? Kome doći, prići, traži dozvolu u nečiji posjed ili koliko će se čovjek nekome unijeti u lice i tako dalje. To nije dovoljno ovako. Mi moramo biti bolji od ovoga beduina. A kako ne bi bili kad su pred nama, znači, i one pouke što smo mogli naučiti, pa i na njegovom primjeru. A kamoli pred nama toliki hadisi i toliko knjiga poslije ovoga, jeli, napisano. Poslije ovoga događaja. Tada nije bilo. Nisu imali ni čitav Kur'an, ni sve hadise pred sobom. A kako da imaju kad objava još uvijek dolazi, jer nije završena. Dalje od Ebu Ejuba, radijallahu anhu, od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, hadis sličnoga značenja, to što se tiče ovo, jeli, sljedećeg rivajta, 13. Jel? Dalje. Od Ebu Ejuba opet da je kazao, neki čovjek je došao Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i
Rekao mu, uputi me na dijelo koje će, ako ga učinim, približiti dženetu i udaljiti od vatre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada odgovori, da obožavaš Allaha i da mu druga ni u čemu ne pripisuješ, da obavljaš namaz, daješ zekat i održavaš rodbinske veze. Znači svakako ti ovo obožavanje Allaha, robovanje, to je svakako znači namazom, zekatom, i ko to ne radi, kafir, to je svakako. Ali ovdje se posebno to, pošto to stubovi vjere, posebno se naglašavaju. A što se tiče održavanja rodbinske veze, nekad čovjek to jednostavno ne može. Ali što se tiče namaza, vas da mora i može koliko može, jel? Ako ne može stojeći, onda sjedeći, ako ne može sjedeći, onda ležeći i tako dalje. Što se tiče zekata, ako čovjek ne treba po islamskim propisima da ga dava, možda je od one kategorije ljudi kojima treba dati zekat, pa normalno tada nije obavezan, jel? A održavanje rodbinskih veza, ono koliko čovjek može i što više, jel? Kada je čovjek odmakao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ako bi se držao onoga što mu je naređeno, ušao bi u dženet. Znači, nije mu garantovao dženet, nego ako se ovaj drži. I čak vidjeli smo da nekome Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže nešto direktno u lice. Nešto što je dobro, neke radosne vijesti. Pa kaže ashabu, Allah mi je rekao da ti proučim tu i tu suru. Pa kaže, je li me baš gospodar spomenuo imenom? Kaže, jeste. Isto tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio nekim ljudima direktno da mu je obećan dženet, da će u dženet i tako dalje. A što se tiče ovoga čovjeka, tek je ovu pozitivnu dobru stvar rekao za ovoga čovjeka, i to sa rezervom, znači eventualno. Eventualno znači, ako se bude držao onoga što mu je naređeno, ući u dženet, znači ako ima znači uvjet. I to nije rečeno pred ovim čovjekom, nego tek kad je otišao. Što znači drugčije neki ljudi reaguju na ove stvari, jel? Ovi najiskreni, najbolji nisu smanjili ni svoje vjerovanje, ni bogobojaznost, ni svoja dobra djela, zato što im je obećano da će u dženet. A na ove neke druge ljude to bi utjecalo na drugi način. Ja. Dalje, u Ibn Ebi Šejbinoj verziji stoji, kada bi se držao ovoga. Dalje, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je neki beduin došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allahov poslanik, uputi me na dijelo koje će me, ako ga budem činio, uvesti u dženet. Nije znači to samo jedno dijelo, nego to su dijela, pa onda to su dobra dijela. To nije teško, jel? E sad, koja su dobra dijela, ta najvažnija, najbitnija, bez kojih se ne može biti musliman? E onda to smo vidjeli, da je to znači namaz, zekat, post i hađ, jel? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu reče, obožavaj samo Allaha i nemoj mu pripisivati druga, obavljaj propisani namaz, izdvajaj obavezni zekat i posti Ramazan. Tako mi onoga učio je ruci moja duša. Na ovo neću nikada ništa dodati, niti od ovoga oduzeti, reče čovjek, tako mi Allaha, na ovo ću dodavati, ja kažem, jer ja hoću više, bolje od ovoga, hoću ono što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a postio je i više nego onaj obavezni samo fard post Ramazana, pa i ja isto to radim i vama isto govorim, činite i vi to, slijedite Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u tome isto. Dao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem više nego samo što je morao da da, znači što se tiče sadake, pa i tu trebamo da ga slijedimo, to je bolje, hoćemo da budemo bolji od ovih beduina, od ovih nekih pustinjaka. Što se tiče namaza isto tako, klanjaj sve na file, sve dobrovoljne namaze, znači klanjaj za kojima dokaz u Kur'anu i Sunetu, to ti je bolje, jel? Mi ćemo bolje od ovoga reći, mi nećemo govoriti tako nam Allaha, mi nećemo, nego mi hoćemo još više, pa ako ne mognemo, jeli, radi nekoga razloga, ako budemo spriječeni, pisat će nam se to dobro, jer ti što nas priječe, na njih pada grijeh, a nama se piše dobro djelo svakako, jel? Kaže ovdje, širk spada u najveće grijehe. Znači, širk jeste najveći grijeh. Ali se može i ovako reći da spada u najveće grijehe zato što ima i kufr. Pa nekad se poklapa kufr i širk u značenju. Isto ko se nekad poklapa islam i iman. Ali nekad ima i različito značenje. A nekad je čovjek za jedno djelo mušli kafir. Ima i to, jel? Pa širk spada u najveće grijehe, kufr spada u najveće grijehe, gaflet spada u najveće grijehe, jer se može i gafletom napustiti vjera,
ili ono nije nikad ni postao musliman, ili zanemario jedna vrsta gafa, zanemari nešto što ne smije se da zanemari i čovjek postao otpadnik. Sihr isto, znači, spada u najveće grijehe i to otpadništvo. Ovo što se tiče činjenja ovih grijeha, a ima ono da je čovjek nevjernik ako ne čini nešto, kao što je namaz, post, zekat, hađi, to, ako to ne čini kafiri, pa ako sve to čini, pa usto miješa kufr i širk ili kufr samo ili samo širk ili samo sihr, opet je kafir, poništava, znači, ovo jedno ovim drugim, jel? Ne može biti ono polumusliman, jel? Pa kaže, brojni su hadise Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojima nabraja najveće grijehe i u svakom od njih prvo je spomenut širk. Širk je znači grijeh koji izvodi iz vjere, koji čovjeka čini otpadnikom. Znači ono je veliki širk. I sad ima i mali širk, ima i skriveni. To sve razne vrste, ja sam navodio normalno. I ja i ti hadise, zato imaju već ciklusi predavanja. Dalje dolazi do glagola šereke, što znači učestovati sa nekim u nečemu. Pa nije problem učestovati s nekim u dobro. U nečemu što je dobro, jel? Ali ovdje u pripisivanju, znači, gospodaru, partnera ili druga ili sudruga ili druge, to je satanizam i to je otpadništvo automatski. Dalje, terminološki širk je pripisivanje druga Allah uzvišenom u svem onome što je svojstveno isključivo njemu, poput ibadeta, vjerovanja u rububijet i slično. Pa rububijet, rekli smo, vjerovanje da je Allah i stvoritelj i gospodar i uzdržavatelj i tako dalje. Spominju se obično ono tri svojstva od nekih učenjaka, normalno mora se dodati tu još, jer to je ono ukratko samo spomenuto po definiciji, ono kad se navode više vrsta jednobožja, odnosno islamskog monoteizma, odnosno ili teuhide. Dalje, koga interesuje o teuhidu da sazna, i o tome normalno je bilo dosta predavanja, ciklus, jer navodio sam posebno o tome ajeti i hadisa u više navrata. Dalje, kada je onaj čovjek, znači, otišao, Muhammed sam se mi rekao, koga raduje da gleda jednog ostanovnika dženeta, neka pogleda ovoga čovjeka. Može biti, znači, da je više ljudi dolazilo i postavljalo slična pitanja, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem onda davao i različite odgovore, znači, ali malo različite, u ovoj situaciji skoro su svi odgovori isti bili. Pa, pošto se negdje spominje, znači, kad ovaj dođe jedan beduin pa pita, pa se čak spomene, vidjeli smo i hadž, jeli, to znači već je došlo poslije onda 9. godine, jel? To je znači već neki drugi čovjek došao i pitao, pa mu i to spomenuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, međuvremenu je znači i to objavljeno, jel? Tako da se može zaključiti da se radi o više slučaja, više ljudi je dolazilo i postavilo ovakva pitanja. Dalje, čovjek je kazao da on na ovo što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao neće ništa dodati, ali Al-Kar ističe da neki kažu da je to bilo prije nego što su na file propisane. Znači, ne moraju se na file ni dodavati, ali imaju neki drugi farzovi što su propisani. Poslije ovoga i ima, recimo, došle su neke zabrane. Jel? Dalje kaže, ovi hadisom se, to jeste štamparska greška, treba biti onda ovim, treba maslovo otpalo, ovim hadisom se također ističe da su namaz, post i zekat stroge islamske obaveze i da je održavanje rodbinskih veza stroga obaveza. Znači, ko nema namaza, posta, zekata, takav je kafir, nema sumnje. Pod uvjetima da je bio obveznik da ih uradi ili da ih treba ona uraditi, pa nisu htjeli, znači, namjerno nisu htjeli, ostavili bez prisile ili bez da je neka nužda. Pa ono, jeli, čovjek uradi, ono, jeli, kasnije, na primjer, ne može da posti bolestan, pa će napostit kad ozdravi, ili ako ne može, ono, za svaki dan izvrći onaj kefaret, ko što ima, jel, navodili smo i kefaret, zato je, koji, ono, konstantno bolestan i ne može da ozdravi, ili, ono, star, pa ne nada se normalno da će biti mlađi, jel. Što se tiče komentara na ovo, i već vidimo, znači, razlika između onih komentara s početka, znači, Buharije, što su ubacili i sa početka Muslima ovdje, mnogo je kvalitetniji i bolji ovaj komentar što ima u Sahih Muslimu nego što su podvalili u Sahih Buhariju. Jer tamo ima govora svakakvih i nekih ljudi koji su protekvirani, njihova mišljenja su tu ubačena. Imam Kurtubi o ovome hadisu, kaže o ovome hadisu kao i u Talhinom o Beduinu,
Beduin isto znači pustinjak, znači isto seljak, je li onaj iz tamo ruralnih područja koja nisu tako naseljena, gdje nema onaj, kako bi rekao, onaj malo ono utegnuti način života, ono, je li nema tako ono saobraćaja da se mora paziti, nego nije ni utaban put, nego ono može malo lijevo, malo desno i otprilike, je li, dok je u gradovima već ono, je li, ima kad se nešto otvara, kad se zatvara, postavljeni su, bar danas to još izražajnije imaju, znači semafori i to, je li. Znači, to je razlika za naše ljude kad dođu negdje na zapad tamo. Pa dođu ono ljudi 2-3 minuta. Poslije 3, ono, zatvorna banka, ono, oni vrata, oni gledaju i tamo, ono, tegli, oni vrata, nešto gledaju tamo. Oni misle ono kod nas, da ovi će otvoriti sad, ono, doći, jel? Ili ono, misle, odu kod doktora, malo popričaju s njim, gdje se upoznaju, se misle da će im jeftinije, ili ono, reće, aj, dobar, ne moraš ništa ni platiti. Nije tako to, ba. To je to što su kod nas neodgovorni ljudi bili. Što se sve moglo korupcijom. Čudoš je za vrata, ono kuca tamo kaj. Pa zatvorim, ajde malo ono da pustim. Ono, posle 50 minuta, ono, zakasnio malo, ajde otvori vrata da kupim nešto. Ono, ili da mi izvršiš ovu transakciju u banci, ono, ostani, nije problem, ostani ti od svoje djece i raditi posao ta ekstra kao. A nema to, zato su ovi napredovali. Po tome. Ovi su prihvatili islamske propise, nema to, do 3 sata je radno vrijeme, nema to, došao sam u 3-5 nešto tegnim vrata tamo. I voz, što ode ranije? Pa u 4 ide. Pa dobro, 5 minuta sam kao zakasnio. A ne ide tako, ba. Zato ne mogu uspjeti. Vozeći je kaska tako. Dalje, i to je jedan od faktora. Imaju mogu brojni drugi faktori biti propasti nekoga. Jel? Ne mora samo biti ni organizacija, ni ovo, ni... Mogu ovi neki sirovi divljaci, kao što su oni Mongoli ili Tatari, došli tamo, pobili sve. A opet, bilo je među ovim vam otpadnika, proširio se tamo. I znači mezhebizam i sektaštvo i partijaštvo i novotarija i taguti vladari, svak će sebi vlast, policija, propast, vojska, ono, pa jel, nije ništa čudno. Nije to samo onako došlo iz vedra neba, što se kaže. Ne pada ni kiša iz vedra neba, nego budu oblaci prvo. Znamo, znači, po Allahovim zakonima imamo opis i cirkulacije vode u Koranu, kako dolazi do toga. Dalje, onda sljedeći rivajt od Džabira radijallahu anhu, da je Allahov ovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao Enuman ibn Kaukal radijallahu anhu i rekao: šta misliš ako bih klanjao propisane namaze, smatrao i klonio se harama i smatrao i činio halal, hoću li ući u dženet? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: da. Ovdje normalno spominje se posebno namaz, znači to jest ako ga ne klanja kafir, znači spominje ovaj namaz i onda kaže: klonim se harama i smatram i činim halal. Znači, dovoljno je ovo, ali ovdje je posebno istaknut namaz kao stubi. Bez namaza znači si kafir, bez namaza se ne možeš kloniti, nisi ispunio ovo drugo. Ne kloniš se harama i ne smatra i ona i činiš, ne činiš halal obavezni da bi bio uopšte musliman. A harama se nisi klonio ako ostaviš namaz, nego si kufr i širk počinio, postao si otpadnik. Dalje, Kurtubi kaže u ovome hadisu, što sam već rekao, jeli, dokaz dozvoljenosti, kaže: ostavljanje dobrovoljnih ibadeta, ali onaj ko ustraje u ostavljanju suneta, bit će krnje vjere. A ako ih ostavlja iz nemara i prezira, onda će biti griješan. Jer je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: ko prezire moj sunet, ne pripada meni. Normalno, ovaj prezir otpadništvo. To je tekfir, jel? Ko prezire, znači ko mrzi nešto sa čime je došao Muhammed sa sen, takav je mušrik, kafir, to je sasvim jasno, jel? Tako da ovdje prezir odnosi se na otpadništvo, na nevjerstvo. Može čovjek da nešto ostavi iz nemara da ne bude kafir. Recimo ove dobrovoljne namaze, ali ako ostavi fard, pa takav je mušrik, kafir, nema tu sumnje. Jel? Dalje, ashabi, radi Allahom i generacije koje su i slijedile, brinuli se o sunetu kao i o farzu i nisu ostavili farz, to jest odvajali farz od suneta. Mi kažemo da je ovo neispravno. Ne kaže sada sve ashabe, ne kažem da su ovi uradili, ovi ovako pričaju, nisu se fino ni izrazili. Znači, vrlo je bitno da u detalj da se spomene koji je namaz obavezan, koji nije. Šta je obavezno od sadake, zekat, šta je zekat, a šta je znači neka sadaka druga koja nije, recimo, obavezna i tako dalje. Vrlo je bitno to da se kaže i treba se odvojiti farz od suneta i to je baš suprotno nego što vi kažu. Znači, u namazu znamo da odmah čovjek ne spaja
sunete sa farzom, nego se prekida to ili šutnjom, ili hodanjem, ili dođeš do drugo, na drugo neko mjesto, ili sjediš tu, zikriš, pa onda se digneš i klanjaš. Ali mora prekid biti. To znamo iz hadisa, nema nikakve sumnje u to. Prema tome ovi su se pogrešno izrazili ovdje. I te kako će se praviti razlika između dobrovoljnog, znači u ovome kontekstu suneta, ne mislim ono kao suneta, kao uopšte objave, jeli, pa može nešto sunetom hadisima, znači biti vađib, jel? Nego što se tiče, znači, sunat ili sunat ovdje kao nešto što je dobrovoljno, kao na fila, jel? Kao nešto ekstra dobro. I te kako će se praviti razlika između farza i suneta i objašnjavat će s ljudima šta je obavezno, šta je dobrovoljno. Kaže dalje u pogledu sticanja sevapa i nagrade. E drugo je sad to, što neko će da bude dobar musliman, pa izvrši, znači, sve vađibe, prvo je to glavno, jel, pa onda drugo. Što se tiče, znači, glavno ti je da platiš zekat. E tek onda, jel, ćeš vidjeti kome moraš učiniti ekstra neku uslugu. Ali zekat, ne moraš nikako to smaknuti, skloniti. I to čak nema tu pretvaranja. Svi ovi glavni stubovi vjere, to je sve javno. Ne ideš na hađ da te niko ne vidi. Ne smiješ ni lice pokrivati. Ni žene ne smiju. Za vrijeme obreda hađa ne smije se nikavnost na arefatu, tavafu, to je haram. Nema to, taj obred, taj se ibadet ne smije krit. Javno je hađ, namaz isto. Ne smiješ pokrivati lice za vrijeme namaza. Ni čovjek, ni žena. I to muškarci moraju ići u mesdžid, jel? Pod onim uvjetima, jel? Ako su zdravi, ako je sigurnost, ako je blizu, na određenu udaljenosti mesdžid i tako dalje. Znači sve ove stvari, totalno ono, javno sve. Zekat, ne možeš to čušnut nekome u džep ono. Zekat se javno dava. Na tome ovi farzovi, nema tu pretvaranja. Nema tu, ono, eto ja sakrat, ne, ti prikrivaj sadaku neku drugu. Ti prikrivaj, znači, dobrovoljni namaz. Ti zatvore se kući tamo, svoje klanjaj dok drugi spavi da niko ne zna. Ne moraš o tome ni pričati, to je nešto drugo. Ja. A ovi farzovi, ovo je sve javno, čovječe, nema tu, tu nema straha da čovjek to radi pretvaranjem. To se mora javno raditi. Da vidiš ti druge, da klanjaju, da oni tebe vide, da se potvrđuje da smo muslimani. Jer potom su razlikovali ashabi munafike od sebe, jel? Čuka ne dolazi na namaz, kada spominje se u hadisima, munaficima najteže i teo namazi, znači jacija i saba, tako dalje. Kaže, islamski pravnici su, kaže, bili prinuđeni razdvojiti sunete od farzova samo zbog toga da bi mogli donijeti propise o nadoknađivanju farzova i kaznama predviđeni za one koji ih ostavljaju i negiraju. Nije, znači, samo radi toga. Nije samo radi toga. A to je jasno bilo i ovo je neprofesionalno rečeno, kao svi su tako ashabi rade, oni samo rade sve. Ma nije, pa i oni moraju da gledaju bolno šta je fard. A šta nije? Neće sad čovjek posti svaki drugi dan, 5-6 mjeseci, pa se umori, jel, pa onda pred Ramazan ne može, ne, neće tako. Prvo Ramazan, pa ako možeš onda, poslije Ramazana, što više, jel? I tako dalje. Kaže, možda su ashabi na koje se odnose ova predanja bili među onima koji su skoro prihvatili islam, te se poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zadovoljio stavivši im obavezu izvršenje samo onoga što je strogo propisano i kako bi im olakšao sprovođenje u vjeri. Sad je ovo malo bolje rečeno, sad se malo popraviše ovdje. Može biti da je to tako, jel? Inače, kako je bitno da se zna šta je minimalac i to u svemu znači. Da čovjek, recimo, po pitanju namaza zna ako nešto uradi što je pogrešno, da li mu to kvari čitav namaz ili mu to, znači, ne pokvari namaz. Ili treba zato da učini one dvije sežde kao da popravi to ili ne treba. Ili treba taj, dovoljno je to, ili je znači nešto rukn ili je nešto vađib. Pa i tu je razlika između rukna i vađiba nečega. Kamo li između vađiba i na file neke. Tako da se to sve mora posebno učiti, znati. Normalno što se tiče namaza i ovi glavni stvari, ovi stubova, jel? Islamskih i 6 onih imanskih temeljnih istina. Normalno da su o tome s moje strane učinjeni ciklusi predavanja, jel, pošto su to najbitnije stvari i najviše ajeta i hadisa o tom ima i najviše se o tome mora i govoriti normalno. Jel. Dalje, kadijad ističe da ovaj hadis obuhvata sve aspekte vjerovanja i suneta, dok neki drugi učenjaci navode da ovaj hadis upućuje na slijedjenje i čuvanje Allahovih granica i propisa u pogledu harama i halala. Jel. Pa, ja sam već govorio posebno o haramu i halalu, navodio znači brojne harame i brojne halale, držao sam ciklus predavanja o velikim grijesima, gdje su posebno nabrajani ti veliki grijesi, ono iz Kur'ana i Suneta koje ljudi rade. A onda imaju veliki grijesi i čak veliki grijesi koji izvode iz vjere ako čovjek ne radi, kao što je neklanjanje namaza ili nedavanje zekata i tako dalje. Svaki put kad se spominje otpadništvo, za namaz
I za zekat to postoji, jel? I ovo vidimo da nema uspjeha onaj ko neće da posti Ramazan, prema tome nemaju nikakvog dokaza ovi što se suprostavljaju. Niti može biti dva stava ispravna, ne mogu nikako. Ona mogu u teoriji postati, a ne mogu dva stava biti ispravna. Ili je nešto halal ili je haram, ili je to obavezno ili nije obavezno. Ili se to mora činiti da bi čovjek bio musliman, ili može i bez toga. Nema dva stava, kamo li više stavova. Mogu ljudi uzeti neki stav i misliti, ali to ih neće odvesti u dženet. To ih u džene vodi. Dalje. Još samo ova dva rivajta da spomenemo. Da. Ovdje od Numana ibn Kaukala da je rekao Allahu poslaniče, pa onda navodeći kaže prethodni hadis tim što je još dodao na to neću ništa dodati, mi kažemo, mi ćemo dodati, alhamdulillah, dodavao sam do sad, dodavat ću još, hoću ja da budem bolji od ovoga po dijelima, hoću ja da više učinim od ovoga i znači iskreno da uradim to ono maksimalno što mora biti, a hoću i, znači, i kvalitet i kvantitet da bude i količina, jel? Tako se postaje bolji musliman, tako se takmiči u dobrim dijelima i tako se prestignu neki ljudi, jel? Nećemo mi da ograničavamo sebe, što da se ograničavamo, jel? Dalje, još jedan hadis, 18. znači, od Džabira radijallahu anhu, da je neki čovjek upitao Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, šta misliš ako budem klanjao propisane namaze, postio Ramazan, smatrao i činio samo ono što mi je dozvoljeno, a shvatio, izbjegavao haram i na to ne dodao ništa, hoće li ući u dženet? Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče da. Onda, tako mi Allaha, na to neću dodati ništa, reče čovjek. Dosta sam dodavao, inšala, dodavat ću na ovo što je ovaj rekao, neću se s ovim čovjekom pomiriti. Dodat ću više od minimalca, jel? I to je šeitanska varka, kad ne može da navede čovjeka da čini kufr šek, da, kako ne može od muslimana da načini i napravi, da ga inspiriše ili da inspiriše da budu otpadnici, otpadnik ili otpadnica, onda imaju druge šeitanove spletke, pa dođe do toga, jel? Da te navodi na manja dobra djela da bi činio, da bi te spriječio da činiš ona bolja dobra djela. Da bi ti umanjio mjesto položaju dženetu. Znači sad već dženet ide se. Jel? E sad šeitan da malo manje radiš te na file. Da se malo ono opustiš. E to su isto šeitanske spletke. A onda ima i tvoja greška i moja. Znači ima ono od nas što dolazi. Ne smije se sve na šeitana svalit. To bi isto nepravedno bilo. Nemoj ni na šeitana da lažemo. Daj da popravimo sebe ako možemo. Pa suprostavljat ćemo se i šeitanu, tražit ćemo od Allaha zaštitu protiv šeitana svakako. Pa ovdje isto, znači, posebno se ističe, znači, namaz i post Ramazana. Ko to ne bude radio, takav je kafir. A onda ovo drugo, znači, ovo svakako i namaz i post potpadaju pod ovo. Znači, da čovjek čini ono što je dozvoljeno, znači, i smatra halal halalom i to čini, jel? I isto smatra, znači, haram haramom i onda ga izbjegava, znači, ne čini ga i shvatio je šta je to, jel? I hoće li takav ući u dženet? Normalno. Normalno, jel? Ako čovjek čini ono što je halal, a ne čini ono što je haram, normalno da mora u dženet, jel? Ali ovdje se namazi, Ramazan, kažem, ponovo spominju, tako da ti ovo je jedan od dokaza, ako ne posti Ramazan, da je kafir. Ovo je ti jedan od dokaza. I ovaj hadis, jel? Evo odmah na početku muslimove zbirke ima i dosta, jel? Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.